Od početka dijaloga Beograda i Prištine, sinoćni neformalni sastanak u Briselu bio je, prema opštim ocenama, najteži do sada za Srbiju. Uprkos navodima pojedinih medija da je sastanak bio veoma buran, u saopštenju objavljenom na nalogu portparolke Mogherinijeve Maje Kocijančić na Twitteru, navodi se da su dva premijera vodila otvoren razgovor o trenutnoj situaciji u dijalogu i da su za sprovođenje svih ranije postignutih sporazuma, naročito onih usvojenih 25. avgusta, u Briselu. Najviše reakcija izazvao je novi amandman na predlog platforme za pregovaračko poglavlje 35, kojim se od Srbije traži da, kako je ocenjeno, direktno ili indirektno prizna nezavisnost Kosova. Premijer će u narednim danima svakako analizirajući pokušati da pronađe rešenje koje Srbiju ne udaljava sa evropskog puta, ali svakako ono što smo uvijek isticali štiti nacionalne interese naše zemlje. Mi ne možemo da se odreknemo naše zemlje, ne možemo da ostavimo Srbe na cedilu i nastavit ćemo na takav način da se ponašamo. Dodatni amandman predložila je Nemačka, a podržale Velika Britanija i Hrvatska. Sve što je dogovoreno u Briselskom sporazumu biće sprovedeno i što se srpske strane tiče već je sprovedeno. Nikakva dalja uslovljavanja, nikakva dalja traženja da se da nešto što u pregovorima nije urađeno. Onda bi se postavilo pitanje čemu pregovori. Koliko vi na kraju samo ispostavite spisak naređenja ili spisak želja ili spisak predloga, evo da budem veoma blag i veoma, da govorim veoma diplomatskim jezikom, i da vi to treba da ispunite, po čemu je onda spisao pregovora. Ipak složenu situaciju oko nastavka pregovaračkih procesa umiruje nemački ambasador u Beogradu Axel Dittmann, koji tvrdi da priznavanje Kosova nije uslov za otvaranje poglavlja. Poznato je, kaže Dittmann, da se Nemačka unutar Evropske unije zalaže između ostalog i za to da poglavlje 35 bude otvoreno sada. Neosnovane su izjave, dodaje da Evropska unija ili Nemačka od Srbije u tom kontekstu traže priznavanje Kosova. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić kaže da je tačno da se amandmanom za pregovaračku platformu za poglavlje 35 formalno ne traži priznanje nezavisnosti Kosova. Tačno je da se od Srbije ne traži de jure priznanje, ali ako vam se traži da ukinete sve privremene organe, sve opštine na Kosovo i Metohiji, da o tome ni jedna reč nije izgovorena na pregovorima, ako vam traže da predate Gazivode, da li je to eksplicitan ili implicitan zahtev, upitao je Đurić. Prema njegovim rečima, odluku o daljim koracima doneće predsednik vlade Aleksandar Vučić. A kako prenosi Blic, premijer je razgovarao sa predsednikom Republike Tomislavom Nikolićem o detaljima sastanka u Briselu. O novo nastaloj situaciji u procesu evrointegracija Srbije, Vučić će razgovarati i s patrijarhom Irinejom i konsultovati se oko dalje borbe za sprečavanje ulaska Kosova u UNESCO.